Dobro večer, vrijeme je za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša i vijesti dana. U dvije odvojene akcije MUP-a kantona Sarajevo zapljenjeno više od 5 kg droge i uhapšene dvije osobe. Potpisan sporazum o saradnji između MUP-a Republike Srpske i SIPE. Lideri Evropske unije poručili da će protiv terorizma biti vođena beskompromisna borba. U dvije odvojene akcije MUP-a kantona Sarajevo jučer je zapljenjeno više od 5 kg droge i uhapšene su dvije osobe. U akciji kodnog naziva PIZ izvršenoj u Novom gradu pretreseni su Halimanović Mustafa i osobe inicijala MA, kod kojih je pronađeno 10 paketića hašiša. Izvršen je i pretres dvije kuće u općini Centar. Uhapšen je Halimanović, a protiv MA bit će podnesen izvještaj o počinjenom krivičnom dijelu. Nastavljajući te aktivnosti, a po naredbi Općinskog suda u Sarajevo, izvršen je pretres dvije kuće koje koriste HM na području općine Centar i tom prilikom pronađeno je i od istog oduzeto negdje oko 3,5 kg materije koja asocira na opojnu drogu amfetamin i oko 1,65 kg materije koja asocira na opojnu drogu hašiš, te jedan paketić sa zelenom materijom koja asocira na opojnu drogu marihanu i pribor za prepakivanje opojne droge. U drugoj akciji kodnog naziva Ganđa provedene na području općine Iliđa kod Rame Vranjkovića i osobe inicijala SM pronađeno je više od 100 grama marihuane i hašiša, a u domu u porodičnoj kući Vranjkovića pronađen je pištolj i 15 grama amfetamina. Ovo je od 2004. godine najveća zapljena hašiša u Bosni i Hercegovini. Planiranje priprema ove akcije trajala je već više od 3 mjeseca i rezultiralo je oduzetom količinom više od 5 kg droge. Ono što je najvažnije, kao što je to rekao gospodin Efinč, da ona nije stigla u ruke krajnjih korisnika. Ovo je rekordna zapljena, najvjerojatnije na području čitave BiH. Mi smo 2004. imali oko 400 grama, sad imamo 1,6 kg. Prema informacijama sa kojima raspolažemo, nijedna policijska agencija nije imala veću količinu. Vjerovatno jedan od presudnih razloga jeste to da za proizvodnju 1 kg ovog hašiša morate nabaviti oko 280 kg trave. Do kraja godine očekuje se još sličnih akcija. Naše aktivnosti se neće zaustaviti samo na ovim stvarima koje sam malo prije pomenuo, nego ćemo i u budućem periodu do kraja godine imamo nekoliko posebnih istražnih radnje koje primjenjujemo prema određenim licima, odnosno prema određenim kanalima i lancima. Razmjenom operativnih obavještenih podataka sa drugim policijskim agencijama i agencijama za provođenje zakona, mislimo da ćemo i u narednom periodu očekivati ovakve slične akcije po pitanju borbe zloupotrebe opojnih droga. Vrijednost hašiša je 200.000 konvertibilnih maraka, a spida oko 35.000 maraka. Direktor Policije Republike Srpske Gojko Vasić potpisao je danas sporazum o međusobnom pružanju pomoći i operativnoj saradnji i dostavio ga na potpis direktoru SIPE Perici Staniću. MUP Republike Srpske detaljno je analizirao sporazum koji je SIPA jučer predložila za potpisivanje i dostavila ministarstvu i zaključio da u potpunosti odgovara budućem međusobnom pružanju pomoći i operativnoj saradnji između MUPa Srpske i SIPE, saopšteno iz resornog ministarstva. U MUP-u izražavaju nadu da će na osnovu postignutog sporazuma buduća saradnja između dvije agencije biti zasnovana na zakonu, sporazumu, korektnoj saradnji i profesionalnom odnosu u cilju zaštite i sigurnosti svih građana i njihove imovine u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Suđenje Stipi Prliću, Zoranu Bakuli i Nevenu Kulenoviću nastavljeno je danas u nakrsnim ispitivanjem vještaka Refika Starčevića. Odbrana optuženih Stipe Prlića, Zorana Bakule i Nevena Kulenovića na početku ročišta ponovila je kako ostaje pri ranijim prigovorima o nalazu i mišljenju koje je sačinio vještak Refik Starčević. Stav odbrane je da je nalaz vještaka Starčevića nerelevantan i da ne daje dovoljno osnova da sud na osnovu njega donese bilo kakav zaključak. Prije svega moram istaći primjedbu odbrane da je ovaj nalaz zbog date upute tužiteljstva najvećim dijelom nerelevantan za odlučivanje u ovom predmetu. Jer od 6 naloga koji su dati u naredbe za vještačenje, 5 se odnosi na pravna pitanje, usklađenost sa zakonom, zakonitost postupaka, mišljenje o kršenju zakona i tako dalje.
Čustović je podsjetio da je na prošlom ročištu zatraženo da se utvrdi korist koju je ostvarila Svrsa i eventualna šteta za McCann Erickson. Tada je vještak potvrdio da je Svrsa ostvarila korist i štetu u istom iznosu i to od 4.317.976,97 konvertibilnih maraka. Moje pitanje glasi, je li ta iznos od 4 miliona i ostatak čista dobit koju je ostvarila Svrsa? To je korist, a ne čista dobit. Zbog nepristojnog ponašanja sudija Ranko Debevec uputio je upozorenje odbrani i vještaku. Ja sam na prošlom ročištu zamolio da se samo pristojno ponašamo, ponajmanje bi dozvolio da se smijemo. Zato vas molim da to ne radimo. Odbrana je tvrdila i da je Starčević vještačio i analizirao stvari koje mu tužilaštvo nije naredilo. Naveli su da je vještak samo inicijativno pravio mišljenje o tenderima za javne nabavke HT Eroneta koji nisu obuhvaćeni optužnicom. Tužilac Miroslav Janjić najavio je da će tužilaštvo Bosne i Hercegovine izmijeniti optužnicu u predmetu Stipe Prlić, za što mu je sudsko vijeće dalo rok do 6. januara naredne godine. Nije dao bilo kakvo detaljnije objašnjenje kako će biti promijenjena optužnica. Najavio je da će o tome govoriti na sljedećem ročištu. Naredno ročište će zbog nadolazećih praznika biti održano 15. januara, kada bi kao svjedok tužilaštva trebala svjedočiti Dženita Fočo iz Agencije za javne nabavke. Godinu na izmaku, prema riječima Bakira Izetbegovića, obilježila je 20. godišnjica genocida u Srebrenici sa svim onim što ju je pratilo, stupanje na snagu sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, posjeta pape Franje, usvajanje zajedničke izjave lidera političkih partija i povratak na put ekonomskog oporavka. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, govoreći o prevazilaženju krize među političkim predstavnicima entiteta u Bosni i Hercegovini, rekao je kako izlazi iz te situacije u provođenju odluke Ustavnog suda koji je ranije na njegovu apelaciju dio zakona o praznicima u Republici Srpskoj proglasio neustavnim. Ne možemo odustati od borbe za svoja prava, od korištenja onoga što nam je Ustav i zakon omogućio u nedvosmislenoj jasnoj diskriminaciji. U borbi protiv nedvosmisleno jasne diskriminacije, zato što ćemo imati neku reakciju. Prepaste toga kakva će biti reakcija. Biće naravno reakcija, ali će proći. I prije ili kasnije sve odluke Ustavnog suda će biti provedene. Član predsjedništva osvrnuo se i na obaveze koje Bosna i Hercegovina treba ispuniti prije podnošenja kredibilne aplikacije za članstvo u Evropskoj uniji, što je planirano početkom 2016. godine. Potrebno je izvršiti prilagođavanje SSP-u, trgovine uvoza u Bosni i Hercegovini izvoza, definisati koordinacioni mehanizam. Mislim da smo blizu i sa jednim i sa drugim i tad bi došla u obzir jedna aplikacija, smatrali bi je kredibilnom. Godinu na izmaku obilježilo je mnogo toga. Po meni je ipak glavna stvar koja se desila u Bosni i Hercegovini jedna kumulacija niza odluka i niza događaja koji su Bosnu i Hercegovinu vratili u tračnice. Mi smo prvi put nakon Daytona sami napravili koaliciju, bez snažne podrške i medijacije međunarodne zajednice, dakle jedan domaći proizvod je ova koalicija koja ima svoje krize i promjene, ali ona je definitivno radila nešto na što se čekalo 10 godina. U narednoj godini, smatra Izetbegović, Bosna i Hercegovina treba očuvati stabilnost, nastaviti snažnu podršku integracijskim procesima i zaustaviti dezintegracijske pokušaje. Mislim da ćemo ove godine provesti odluku vezanu za Mostar Ustavnog suda, promijeniti statut grada Mostara. Uvjeren sam da ćemo i postići rješenje po pitanju Sejdić-Finci. Strukturirani dijalog bi trebao dobiti svoj epilog, dakle jedno funkcionalnije, bolje organizovano pravosuđe. Odnosi sa susjednom Republikom Srbijom sve su bolji, a Bosna i Hercegovina, predviđanja su Izetbegovića, u dogledno vrijeme neće priznati neovisnost Kosova, jer postoji snažan otpor političara iz Republike Srpske, pa i od člana predsjedništva Mladena Ivanića, a bez njega, kaže Izetbegović, to ne može biti učinjeno. U narednim minutama slijedi Vox Populi, u kojem Mima govori o hrani koju jedemo. Mimo, izvoli. Hvala lijepo, Adriana. Poštovanje, dragi gledalci, dobroveče. Na tržištu ove zemlje Bosne i Hercegovine za 10 mjeseci ove godine uveženo više od 21.000
tona mesa za preradu gotovih klaoničkih proizvoda, to se tako zove. A to svo meso svrstava se u treću klasu, čija vrijednost premašuje 72 miliona maraka, piše Večernji list. Klaonički proizvodi u Bosni i Hercegovini uvezeni su iz zemalja regije, ali iz Italije, Litve, Njemačke, Belgije, Španije, Kipra i mnogih drugih zemalja. Predsjednik udruženja uzgajivača svinja Republike Srpske Mišo Maljčić rekao je za Glas Srpske da se meso za klaoničnu preradu svrstava u najlošije meso, dakle tu treću klasu, te da klaonički proizvodi u Evropskoj uniji, takvi koji se nama šalju, ne daju se čak ni kućnim ljubimcima. Maljčić je naveo da meso treće klase ugrožava zdravlje ljudi i prema njegovim riječima u klaoničke proizvode se dodaju razni aditivi kako bi se sačuvao njihov izgled. Ljudi u ovoj zemlji su prisiljeni kupovati te jeftine proizvode zbog stalnog pada životnog standarda, naglasio je Maljčić. Predsjednik udruženja poljoprivrednih proizvođača i mljekara RS-a Vladimir Usorac rekao je također za Glas Srpske da se u BiH dnevno uveze od 15 do 20 kamiona mesa, te dodao da potvrdu o kakvoj se kvaliteta mesa radi daju i cijene kobasica i salama u raznim prodavnicama koje se kupuju za 2-3 marke. Pored toga što se uvozom kloničkog otpada narušava zdravlje građana Bosne i Hercegovine, uništava se i domaća proizvodnja, dok domaći proizvođači muku muče sa prodajom mesa s domaćih farmi, te se takvo mjesto najčešće izvozi izvan granica BiH, građani konzumiraju doslovno rečeno uvezeni otpad. Prema službenim podacima, uvoz mesa i mesnih prerađevina u Bosni i Hercegovini je 5 puta veći od izvoza. Ljudi moji, truju nas kako stignu. A jučer rekao i stalno govorim, mi samo šutimo i šutimo. Vraćamo se Adrijani Kurčića i Oben Info. Hvala Mimo. Lideri Evropske unije poručili su danas da će protiv terorizma biti vođena beskompromisna borba, te pozvali na uvođenje obimnih mjera, počev od jačanja kontrole migranata, kako bi se onemogućila trgovina oružjem. Lideri Evropske unije najavili su na samitu u Briselu brzu akciju za bolje onemogućavanje ekstremista da finansiraju svoje postupke, uključujući zamrzavanje sredstava i druge restriktivne mjere. Današnji samit u Briselu prvi je od 13. novembra, kada su militanti Islamske države izveli terorističke napade u Parizu, gdje je ubijeno 130 osoba. Napadi u Parizu samo su ojačali našu rješenost za nastavak beskompromisne borbe protiv terorizma i punu upotrebu svih oruđa koja su nam na raspolaganju, uključujući blisku saradnju sa ključnim partnerima poput Sjedinjenih Američkih Država, navodi se u zajedničkom saopštenju lidera Evropske unije. Vijeće sigurnosti UN-a usvojilo je rezoluciju kojom se traži pooštravanje mjera koje se odnose na finansiranje terorističke organizacije ISIS. Napisana u suradnji s predstavnicima Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, rezoluciju su jednoglasno potvrdili ministri financija članica Vijeća sigurnosti na prvom sastanku takve vrste. Rezolucijom se traži od država da preduzmu strože mjere u presjecanju izvora finansiranja ISIL-a, posebno kada je riječ o trgovini naftom, i izražava zabrinutost zbog neimplementiranja ranijih rezolucija, čiji je cilj bio ukidanje finansiranja terorizma. U rezoluciji je navedeno da se ranija obaveza prema kojoj su zemlje morale zabraniti svima na njihovim teritorijama formiranje fondova dostupnim terorističkim organizacijama primjenjuje i u situacijama kada to nema veze sa konkretnim terorističkim djelima. Teroristička organizacija ISIL je pod sankcijama Vijeća sigurnosti od sredine 2013. godine, kada je uvršten na listu sankcija prema Al-Kaidi. Novom rezolucijom je naziv te liste promijenjen u lista sankcijama prema ISIL-u i Al-Kaidi. I za kraj ćemo o vremenu. Sutra jutro u centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne, kao i na istoku i jugoistoku Hercegovine, pretežno oblačno uz postepeno smanjenje oblačnosti. U ostalim područjima naše zemlje pretežno sunčano. Jutarnje temperature od minus 5 do 1, na jugu do 5. Dnevne od 5 do 11, a u Hercegovini od 10 do 14 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijedi sport. Doviđenja.